Prvi teniser sveta Novak Đoković treći put u karijeri osvojio je Masters u Madridu nakon što je u finalu savladao Grka Stefanosa Cicipasa 6-3, 6-4. Đoković je do 33. titule na turnirima, po čemu izjednačio rekord Rafaela Nadala, došao na dominantan način i bez jednog izgubljenog seta u prestonici Španije. Đoković, koji je najbolji u Madridu bio 2011. i 2016. godine, od sutra će uvećati onako veliku prednost na čelu ATP liste. Republički hidrometeorološki zavod ponovio je upozorenje da se od ponedeljka do petka očekuje velika količina padavina u našoj zemlji. Zbog postojanja opasnosti od poplava, predstavnici sektora za vanredne situacije, preduzeća Srbija vode, vojske, policije i lokalnih samouprava formirali su operativni tim koji je naložio da svi sektori podignu stepen pripravnosti i uvedu 24-časovna dežurstva. Generalni direktor Srbija voda Goran Puzović rekao je i da su sva nadležna vodoprivredna preduzeća već na terenu i da su spremna da u najkraćem roku deluju ukoliko dođe do poplava. Dugo najavljivane obilne padavine pogodile su severozapadni deo Bosne i Hercegovine, a u Prijedoru i Bosanskom Novom izlile su se lokalne reke, prenosi portal Kliks. U Prijedoru je poplavljeno nekoliko kuća usled obilnih padavina zbog kojih je došlo do porasta vodostaja i izlivanja reke Puharske koja se uliva u Sanu. Poplavljeno je naselje Urije, a nabujala reka Vragolovača izlila se u mestu Jutrogošta i presekla lokalni put. Meštani spasavaju stoku iza štala koje se nalaze u blizini te reke, a bujične vode stvorile su probleme u više naselja u Novom Gradu, a poplavljen je centar Svodne. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je ponosan što će imati priliku da prisustvuje saboru Srpske pravoslavne crkve na kojem će govoriti i o Kosovu i Metohiji, današnjoj poziciji Srbije i odnosu države prema crkvi, kao i da će istinama i činjenicama odgovoriti svima onima koji su tražili njegovu anatemu i govorili najlošije stvari o njemu. Vučić je na pitanje o očekivanjima od sabora, imajući u vidu da pisanje medija da su neke vladike protiv njegovog obraćanja, naglasio da je za njega velika čast što će prisustvovati tom događaju i da je to prilika da predstavi ono što radi i da odgovori na sve neistine. Kosovski institut GAP-a predstavio izveštaj kakav efekat ima taksa od 100% na ekonomiju Kosova, iz kojeg se zaključuje da ta taksa nije donela nikakvu korist Prištini. RTK2 na srpskom jeziku prenosi da nalazi izveštaj ukazuje da se uvoz iz centralne Srbije u roku od 5 meseci od uvođenja takse smanjio za 88%, odnosno za 160 miliona evra, dok je uvoz iz Bosne i Hercegovine pao za 83% ili 24 miliona evra. Navodi se da su najveći profit u ovom periodu ostvarili Slovenija, Izrael i Turska, koji su imali ogroman rast izvoza na Kosovu. U izveštaju ovog instituta stoji da je, uprkos padu uvoza iz centralne Srbije i BiH, trgovinski deficit Kosova u porastu i da uvođenje takse nije donelo nikakvu korist. Kako RTS nezvanično saznaje uhapšenim čelnicima opštine Požega i preduzetniku koji su u subotu uhapšeni zbog sumnje da su zloupotrebili službeni položaj, produžen je pritvor do 30 dana. Milinku Mitroviću, suprugu predsednice Skupštine opštine Zorici Mitroviću, ukinuto je zadržavanje i je omogućeno da se brani sa slobode, nezvanično saznaje RTS. Pripadnici MUP-a u subotu uhapsili su opštinsko rukovodstvo Požegi zbog zloupotrebe službenog položaja. Grupa od oko 50 osoba naoružena palicama, šipkama i noževima napala je Rome u romskom selju Podvorce u Leskovcu. Privedeno je 7 maloletnika. Kako se navodi u saopštenju, nekoliko osoba napalo je petoricu mladića romske nacionalnosti kada su igrali košarku u dvorištu jedne osnovne škole. Potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović osudila je napade na stanovnike romskih naselja i poručila da je svako nasilje nedopustivo. Napad je osudio i ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić. Legendarni švedski teniser i bivši svetski broj 1 Mats Wilander danas stiže u Beograd, osvaja 43 ATP titule i 8 Grand Slamova. Računajući singl i dubul, srpsku predstavnicu dolazi na poziv Eurosporta, čije zaštitno lice i voditelj popularne sportske emisije Game Shed Smets. On će u Beogradu boraviti nekoliko dana tokom kojih će se sresti sa talentovanim teniserima i teniserkama, ali i da, kako je naglasio, iskoristi priliku da i sam nauči nešto novo, najviše kada je reč o sistemu rada sa najmlađima i činjenici da Srbija iz godine u godinu dobija nove asove. Ovo su najvažnije vesti.